Zadatak broj 1. Izračunaj unutrašnje uglove trougla ako je dato alfa 70, beta 23 stepena. Pod 2. Beta je 30 stepeni, a ugao alfa 2 puta veći od ugla gama. Znamo da je alfa plus beta plus gama 180 stepeni, zbir unutrašnjih uglova u svakom trouglu. U našem zadatku to je 70 plus 23 plus gama jednako je 180 stepeni. 93 stepena plus gama jednako 180, odakle je gama jednako 87 stepeni. Pod 2. Znamo da je zbir unutrašnjih uglova 180 stepeni. Zamenimo sa podacima koje imamo i vidimo da je 2 gama plus 30 stepeni plus gama jednako 180 stepeni. Alfa je jednako 2 gama, to je dato u zadatku. Dalje sređujemo ovaj izraz. Sabiramo 2 gama i gama i dobijemo da je 30 stepeni plus 3 gama jednako 180 stepeni. Odatle je 3 gama jednako 150 stepeni, a 1 gama jednako 50 stepeni. Zadatak broj 2. Ako je ugao gama jednak 48 stepeni, a beta za 8 stepeni veći od alfa, izračunati uglove trougla ABC. Gama je 48 stepeni, a beta je alfa plus 8 stepeni. Znamo da je zbir unutrašnjih uglova 180 stepeni. Povežimo sve to upravo u ovu formulu. Dakle, ako je alfa plus beta plus gama 180 stepeni, onda važi ovo što vidimo na ekranu. Kada uprostimo ovaj izraz, dobijemo da je 2 alfa plus 8 plus 48 jednako 180. Odnosno 2 alfa plus 56 jednako 180, odakle je 2 alfa jednako 124 stepena. Alfa je odatle jednako polovini od 124, što je 62. Beta je jednako 62 plus 8, što je 70 stepeni. I izračunali smo uglove trougla ABC. Zadatak broj 3. Izračunaj unutrašnje uglove trougla ABC ako je dato. Pod 1. Alfa 70 stepeni, beta 1 140 stepeni. Pod 2. Alfa 1 113 stepeni, beta 1 82 stepena. Beta plus beta 1 jednako je 180 stepeni. To znamo, jer znamo da je zbir spoljašnjeg i unutrašnjeg ugla kod istog temena upravo 180 stepeni. Odavde je beta jednako 180 minus beta 1, odnosno u našem zadatku 180 minus 140, što je 40 stepeni. Kako je alfa plus beta plus gama 180 stepeni, to je gama jednako 180 minus 70 plus 40, odnosno 70 stepeni. Pod 2 imamo da je beta jednako 180 minus beta 1 u našem konkretnom zadatku 180 minus 82, pa je beta jednako 98 stepeni. Alfa je jednako 180 minus alfa 1. Pa je alfa jednako kad od 180 oduzmemo 113, odnosno 67 stepeni. Gama dobijamo iz veze unutrašnjih uglova trougla. Dakle, alfa plus beta plus gama jednako 180 stepeni, odakle je gama jednako kad od 180 oduzmemo zbir poznata dva ugla. U našem zadatku to je 180 minus 165, odnosno gama jednako 15 stepeni. Zadatak broj 4. Izračunaj uglove trougla sa slike. Pod 1 imamo jednu skicu, a pod 2 imamo drugu skicu. Rešenje su. Beta je jednako 180 minus beta 1, pa je beta u našem zadatku jednako 68 stepeni. Kako je ovaj trougao jednakokraki, jer ima dva ugla jednaka, dva ugla alfa, to vidimo da je 2 alfa jednako 112. Ovdje smo koristili činjenicu da je spoljašnji ugao jednak zbiru dva nesusedna unutrašnja ugla, pa je 112 jednako alfa plus alfa. Odatle je alfa jednako 56 stepeni. U drugom zadatku, odnosno u drugom primjeru, imamo
da je x plus 5x jednako 180 stepeni. 6x je 180, pa je 1x 30 stepeni. Ako je 1x 30 stepeni, 3x je 90 stepeni. Kada su poznata dva unutrašnja ugla, treći je lako izračunati. X plus 3x plus beta jednako je 180 stepeni. Vidimo da su u ovom trouglu unutrašnji uglovi x, 3x i beta. Sređujemo ovu jednakost. Beta je odavde jednako 180 minus 30 plus 90, što smo ranije izračunali. Beta je dakle jednako, nakon izračunavanja, 60 stepeni. Zadatak broj 5. Poređaj po veličini stranice trougla ABC ako je alfa 36 stepeni, a beta 76 stepeni. Kako imamo u našem zadatku da je alfa 36 stepeni, a beta 76 stepeni, važi da je gama jednako kada od 180 oduzmemo zbir dva poznata ugla. Dakle, gama je, posle izračunavanja, 68 stepeni. Vidimo da za uglove važi da je alfa manje od gama manje od beta, pa će za stranice važiti da je a manje od c manje od b. Zadatak broj 6. Da li je duži krak ili osnovica jednakokrakog trougla čiji je ugao pri vrhu 50 stepeni? Napravimo skicu. Ovo je skica zadatog zadatka. Imamo stranice A i B, jer je trougao jednakokraki. Ugao pri vrhu dat je da je 50. Uglovi na osnovici su jednaki i obeležili smo ih sa alfa. Izračunajmo prvo sve uglove ovog trougla, pa ćemo odatle vidjeti poredak stranica. Alfa plus alfa plus 50 jednako je 180. Odnosno, 2 alfa je jednako kada od 180 oduzmemo 50. Kako je 2 alfa jednako 130, 1 alfa je 65 stepeni. Vidimo da su veći uglovi na osnovici, pa su i kraci duži od osnovice. Zadatak broj 7. Koliki je ugao grade simetrale dva unutrašnja ugla nekog trougla, ako su to uglovi od 68 stepeni i 72 stepena? Pogledajmo jedan trougao. Za njega znamo da su mu dva ugla od 68 i 72 stepena. Traže se simetrale upravo ova dva ugla. Ovo je simetrala ugla od 68 stepeni. Ona deli ugao na dva jednaka ugla, dakle dva ugla od po 34 stepena. Simetrala ugla od 72 stepena deli ga na dva ugla od po 36 stepeni. Sada treba uočiti traženi ugao, to je ugao delta. Kad malo bolje posmatramo sliku, možemo uočiti i ovaj plavi trougao. Za taj trougao, kao i za svaki drugi, važi da je zbir unutrašnjih uglova 180 stepeni. Pa u našem zadatku konkretno važi da je delta plus 36 plus 34 jednako 180. Sada je ostaje samo da izračunamo delta. Delta je jednako 180 minus 70, što je 110 stepeni. Dakle, ugao koji grade simetrale ova dva ugla je ugao od 110 stepeni. Često to kažemo upravo ovako, da se simetrale datih uglova seku pod uglom od 110 stepeni. Zadatak broj 8. Može li se sačiniti trougao tako da mu stranice imaju dužine 5,5, 5,5 i 12 ili 4, 5 i 6? 5,5 plus 5,5 jednako je 11. Kako je 11 manje od 12, vidimo da ne važi nejednakost trougla za ove tri dužine, pa se ne može formirati trougao čije su stranice upravo ovih dužina. U drugom slučaju vidimo da je 4 plus 5 jednako 9, što je veće od 6. A 6 minus 4 jednako 2, što je manje od 5. Zaključujemo da važe nejednakosti trougla, pa ovo mogu biti stranice nekog trougla. Zadatak broj 9.
Kolika može biti treća stranica trougla ako su poznate dve dužina 11 i 12 cm? Treća stranica, nazovimo je A, mora biti manja od zbira date dve i veća od njihove razlike. Dakle, A će se nalaziti u intervalu od 12 minus 11 do 12 plus 11. Pa je A veći od 1, manje od 23. Rešenje u ovom zadatku ne mora biti ceo broj. Dakle, bilo koji broj koji se nalazi između 1 i 23 može biti dužina treće stranice datog trougla. Zadatak broj 10. Konstruiši uglove koji imaju sljedeće mere. 60 stepeni, 30 stepeni, 75 stepeni, 105 stepeni, 120 stepeni, 135 stepeni. Ovdje nećemo prikazati postupke konstrukcije, već ćemo samo razjasniti kako možemo doći do traženih uglova. Postupak konstrukcije ugla 60 stepeni dat je u odgovarajućoj lekciji. Ugao 30 stepeni dobit ćemo simetralom ugla od 60. Simetralom ugla od 30 stepeni dobit ćemo ugao od 15 stepeni. Konstrukcijom treba sabrati ugao od 60 stepeni sa uglom od 15 stepeni dobit ćemo 75 stepeni. 105 stepeni možemo dobiti na način tako što ćemo ugao od 90 sabrati sa uglom od 15 stepeni. Ovo je jedan od načina, naravno. Ugao od 120 stepeni najčešće dobijemo tako što nadovežemo dva ugla od 60 stepeni. I zadatak čija je mera 135 stepeni možemo konstruisati na nekoliko načina. 90 plus 45 stepeni ili 120 plus 15 stepeni itd. Možeš naći sam svoje rešenje. Zadatak broj 11. Jedan ugao jednakokrakog trougla je pod 1 30 stepeni, pod 2 120 stepeni. Treba odrediti ostale uglove. Pogledajmo u prvom primjeru šta imamo. Imamo jedan jednakokraki trougao i ugao od 30 stepeni. Ako je ugao pri vrhu od 30 stepeni, uglovine osnovice ćemo obeležiti sa alfa. Imamo da je alfa plus 30 jednako 180 stepeni. 2 alfa je u tom slučaju 150 stepeni, pa je 1 alfa jednako 75 stepeni. Međutim, mogli smo zadatak postaviti i ovako. Nigde u zadatku nije dato da je ugao 30 stepeni ugao pri vrhu, pa postoji još jedna mogućnost. Postoji mogućnost da je ugao 30 stepeni u stvari ugao na osnovici. U tom slučaju slika, to jest skica, izgleda upravo ovako. Imamo uglove na osnovici od po 30 stepeni, a alfa možemo obeležiti ugao pri vrhu. Tada imamo da je alfa plus 2 puta po 30 stepeni jednako 180 stepeni. Alfa plus 60 jednako 180, odnosno alfa jednako 120 stepeni. Dakle, zadatak nije jednoznačno određen, pa imamo dve mogućnosti. Primjer broj 2. Jedan ugao je 120 stepeni. Ovom zadatku odgovara drugi crtež. A evo i zašto. Dobili smo da je na drugom crtežu ugao pri vrhu 120 stepeni. Ne postoji mogućnost da ugao 120 stepeni bude ugao na osnovici. Kako su uglovi na osnovici jednaki, ne možemo imati 120 stepeni oba ugla, to vidimo da je jedina mogućnost da ugao pri vrhu bude ovaj tup ugao od 120 stepeni. Zadatak broj 12. Simetrala jednog oštrog ugla pravouglog trougla seče naspravnu stranicu pod uglom od 70 stepeni. Izračunaj unutrašnje uglove tog trougla. Skiciramo problem. Imamo pravougli trougao. Obeležimo pravougao i oštre uglove sa alfa i beta. Znamo da su oštri uglovi pravouglog trougla komplementni, pa važi alfa plus beta jednako 90 stepeni. U zadatku se traži i simetrala jednog oštrog ugla. Neka to bude simetrala ugla alfa. Simetrala ugla alfa deli ga na dva jednaka dela. To su dva dela
od kojih svaki ima veličinu alfa pola. U uslovima zadatka dato je da upravo ova simetrala seče stranicu pod uglom od 70 stepeni. Mi na ekranu upravo vidimo skiciran ceo zadatak. Trebaju nam unutrašnji uglovi trougla, dakle trebaju nam alfa i beta. Treba uočiti ovaj pravougli trougao. U njemu također važi da je zbir dva oštra ugla 90 stepeni. Jedan ugao je od 70, a drugi alfa pola. Pa važi da je alfa pola plus 70 stepeni jednako 90 stepeni. Odatle je alfa pola jednako 20, pa je alfa jednako 40 stepeni. Ako je alfa 40 stepeni, beta je jednako 90 minus 40, odnosno 50 stepeni. Kod geometrijskih zadataka, rješenje se najčešće krije upravo negdje na crtežu. I zato je važno dobro skicirati zadatak. Pogledajte zadatak broj 12 kako smo rešili samo unoseći podatke koji su nam dati na crtež. Nađi što više zadataka i vežbaj.